Glavni ciljevi ovog programa su uključivanje mladih istraživača i umetnika u naučno-istraživački, odnosno umetnički rad, jačanje profesionalnih kapaciteta, osposobljavanje za rukovođenje projektima i konkurisanje za druge istraživačke i razvojne projekte na nacionalnom i međunarodnom nivou, kao i podrška naučno-istraživačkom i umetničkom radu koji će pozitivno uticati na društvo i privredu. Ovaj program omogućava mladim istraživačima i umetnicima da definišu sopstvene pravce istraživanja i da oforme timove. Zapravo mi smo uvidjeli da na teritoriji opštine Vrnjačka Banja postoji veliki broj, skoro 200 starih vila koje nisu turistički valorizovane, a s obzirom da smo mi to iz te sfere turizma, mi smo tu vidjeli jako veliku mogućnost da se te vile popišu, da se uradi nešto po pitanju njihove turističke atraktivnosti, da se na kraju izvrši njihova komercijalizacija, odnosno ekonomska vrednost, da se poveća tih vila. Ja sam aplicirao u okviru prirodno-matematičkog polja za projekat. Nas troje u okviru predloga projekta apliciralo i projekat je u smislu istraživanja leka protiv COVID-a i nama to otvara vrata da možemo da šire uđemo u tu priču. Ovakav vid pomoći i podrške mladim naučnicima i umetnicima kroz projekte realizuje se prvi put. Napravljen je i iskorak ka budućoj saradnji sa mladima, jer je univerzitet u saradnji sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti formirao fond iz kog će se finansirati projekti mladih naučnika, istraživača i umetnika. To su projekti vezani za naučna istraživanja iz svih oblasti tehničko-tehnoloških, prirodno-matematičkih, medicinskih i filološko-umetničkih nauka. To nisu projekti koji su sa značajnim finansijskim sredstvima, ali ipak znače, jer se tu naši mladi saradnici pre svega uče kako da napišu projekat, kako da nešto što su zamislili ostvare i naravno ideja je kako da vode taj projekat i finansijski i naučno i da na kraju dobiju konkretne rezultate. Kada imate naučno-istraživačke projekte, to znači da vi imate finansijske sredstva i da na osnovu toga možete zaposliti mlade ljude. Kada imate na projektu mlade ljudi, kada sarađujete sa njima, vi imate i ideje, što znači da ćete imati i neke nove ideje i nove projekte. Kada imate projekat, vi možete kupiti i određena sredstva, kupiti savremenu istraživačku opremu i na taj način to je garancija da će vaši naučni rezultati biti uspešni. Ovakav vid saradnje mladih istraživača i umetnika sa univerzitetom dobra je referenca za učešće na budućim programima i projektima, ali i konkurisanje za posao u značajnim naučnim i obrazovnim institucijama.